شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. Slovo o svetosti i svetinje, a prva od njih je očuvanje vjere. Da bi se vjera očuvala, potrebno je znači da se prvo ona upozna i da bude zaštićena od svakoga onog koji pokušava iskriviti, umanjiti njen značaj ili pokušava je izvitoperiti. Pa je otuda znači očuvanje ovog principa vjere i uz ostale ove znači šerijatske vrijednosti zbog koji je došlo znači vjera i slati poslanici i objavljivane knjige, obaveza svakog muslimana. U zadnjim vremenima svjedoci smo, draga braćo, velikih napada na vjeru. Nažalost, od onih koji se pripisuju vjeri, koji nastoje pogaziti ili porušiti ili poljuljati principe i temelje vjere. Temelje vjere. Od davnina su još islamski učenjaci da bi nama očuvali našu vjeru, uvrstili i napisali u svojim dijelima i knjigama osnovne principe naše vjere, kako bi mi znali. Pa su čak šta više, draga braćo, da bi mi mogli razlikovati ono što je prava vjera od onoga što je iskrivljeno, kad i propise, fikske propise ili pravne prirode. Zato što su oni znakovi po kojima se mi razlikujemo od onih koji su zalutali sa pravoga puta, stavljali u svoja djela. Pa su tako spomenuli da je, na primjer, potiranje po mestama ili po čarapama, da je to od principa naše vjere. Da je od principa naše vjere, od znači ubjeđenja, mada je to fikski propis, budući da imaju sekte koje to ne smatra i propisanim, nego čak šta više, znači oni to čine u abdestu. Pa umjesto da peru noge, znači u abdestu, kao što je naređeno, oni potiru, znači čine mes, znači u toku abdesta, dok islamski učenjaci ehli sunnetske usmjerenja smatra da je ovo, znači, dio ubjeđenja prvih generacija muslimana da je propisan mimo abdesta, još pored toga postoji mes po obući, znači koji vjernik musliman može i vjernica da upražnjavaju kod svoje kuće 24 sata kad su na putovanju 3 dana i 3 noći. 3 dana i 3 noći. Pa da ga braćo, da bi se vjera očuvala, potrebno je znači da je upoznamo. Jedan od glavnih temelja znači naše vjere, draga braćo, jeste ubjeđenost u Allaha uzvišenog, zatim u njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa mi vjerujemo u svoga stvoritelja i vjerujemo da on poslao poslanike i sa njima knjige, da nam je putem tih poslanika objavio sve što je potrebno da bi upoznali sretan život i na ovom budućem svijetu, da bi bili u stanju da znači sretno završimo i ovaj budući svijet. Pa ne postoji ništa, a da nam nije objašnjeno putem vjerovjesnika, poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A dio vjerovanja u poslanika sallallahu alejhi ve sellem jeste da isto tako kao što njega volimo, da volimo one koji su bili uz njega. Jer je Allah uzvišen na mnogo mjesta u njegovoj plemenitoj knjizi spominje, a to su te prve generacije koje su nam i prenijele poslanikov sallallahu alejhi ve sellem sunnet. Oni koji su se uz njega borili, koje je Allah uzvišeni odabrao da budu pomagači, njegovog vjerovjesnika i poslanika. Pa kaže uzvišen stvoritelj Muhammedu Rasulullah. Muhammed je Allahov poslanik. وَالَّذِينَ مَاهُ أَشِدَّاءُ عَلَى الْكُفَارِ رُحَمَاءُ بَيْنَهُمْ. Oni koji su uz njega, a oni koji su uz njega, to su ashabi. Allah nam govori o njima. Spominje ih ovdje. Oni su, kaže, žestoki prema nevjernicima, a samilosni među sobom. U daljem ovom ajetu spominje Allah uzvišeni i spominje njihov primjer. Pa kaže, tarahum rukjan suđadan jebtavune fadle min Allahi wa ridvana. Ti ćeš njih vidjeti kako su stalno na seđdi i na ruku. Kako time priželjkuju Allahove blagodati i vrijednosti i njegovo zadovoljstvo. Približavaju se svome stvoritelju sa mnoštvo činja ruku, a i seđdi u namazu. Simahum fi vudžuhi min efari suđud. Na njihovim licima su, kaže, tragovi od činja seđdi. Islamski učenjaci oko ovog se imaju rašte stavove, šta ovdje misli se pod ovim, znači, tragovi na licima seždi. Da li to i na dunjalku i na ahiretu? Većina ih kaže da to na dunjalku odnose na nurli lice. Lice puno dobrote i
ahlak lijep na ovom svijetu, a na budućem svijetu da će to biti tragovi po kojima će Allah uzvišeni prepoznati svoje vrijedne robove koji su Allahu padali na seždu. Da to ne mora biti po svaku cijenu, znači kažu islamski učenjaci, kakva fleka na licu ili kakav biljeg, znači, nego da je to znači lijepo ponašanje na ovome svijetu, a isto tako znači na budućem svijetu znakovi po kojima će biti prepoznati od strane Allah uzvišeni stvarni poslanika sa zemlje. Zatim kaže uzvišeni stvoritelj, velike meselom fit taurat. To je, kaže, njihov primjer, to je njihov primjer dat u, kaže, u Inđilu. Znači, još je Musa alejhiselam nagovijestio i u Inđilu donio od Allaha uzvišenog vijesti o opisu vjernika koji će biti od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A to su ashabi, da su to njihovi primjeri, znači, u Inđilu. A onda spominje šta je za njih došlo, znači, u Tevratu, jel? وَمَثَلُهُمْ فِي الْإِنْجِيلِ كَزَرْءٍ أَخْرَجَ شَطْأَهُ فَأَزَرَهُ فَاسْتَغْلَظَ فَاسْتَوَى عَلَى سُوقِهِ. A njihov primjer, kaže, u Inđilu je. Oni su kao biljka kad izdanak svoj izbaci, pa ga onda učvrsti i on ojača i ispravi se na svojoj stabljici. يُعْجِبُ زُرَّاءَ لِيَغِيظَ بِهِ الْكُفَّارَ. Kaže, pa onaj ko je posio tu biljku, znači onaj ratar ili poljoprivrednik, kaže, sijač, biva zadivljen njoj, izaziva on, ta biljka izaziva njegovo divljenje, kaže da bi on s vjernicima najedio nevjernike. Da bi, kaže, nevjernici zbog ovakvog primjera, znači vjernika, bili, kaže, ljutiti ili da ih srdžba izjeda ili da budu puni jada i bijesa zbog, znači, vjernika. Da bi Allah ovim primjerom, znači, svakako razljutio ili najedio nevjernike. Kaže dalje uzviše stvorite na kraju, وَعَدَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ مِنْهُمْ مَغْفِرَةً وَأَجْرًا عَظِيمًا. Allah onima među njima, znači među tim ashabima, koji vjeruju i rade dobra, obećava magfiret i kaže ogromnu nagradu. Znači ovi ajeti svi odnose, drago braćo, na vjernike muslimane. Pa ima Malik iz ovog kuranskog ajeta, iz riječi Allaha uzviženog, gdje kaže لِيَغِيظَ بِهِمُ الْكُفَّارَ, da bi, kaže, razljutio ili bijes izazvao i srdžbu kod nevjernika, da bi njih kod njih jad izazvao, kaže, oni koji loše govore o ashabima, o vjerovjesniku, ashabima, prvim generacijama muslimana, koji njih, znači, psuju ili vrijeđaju, uznemiravaju, onima loše misle, ovo je dokaz da su nevjernici. Ovo je dokaz da su nevjernici. Jer ovdje Allah uzvišeni kaže da primjerom ashaba on razljučuje nevjernike ili srdžbu kod njih izaziva ili jad i bijes, pa kaže, ko se tako prema njima odnosi, on je doista, to je dokaz da je nevjernik. Jer kaže, لِيَغِيظَ بِهِمُ الْكُفَّارَ. Ovako ima Malik i mnogi islamski učenjaci su, znači, u tome, znači, podržavali ga u ovom stavu i tefsireći ovaj kuranski ajet ovako je govorio. Draga braćo, islamski učenjaci ehli sunneta, počevši sa, znači, imamom Ebu Hanifom rahimahullah i njegovim dvojicim učenika Ebu Jusufom i Muhammedom Šejbanijem, a zatim drugim islamskim učenjacima, znači Šafijom, imam Šafijom i Malikom i Ahmedom i Hanbelom i svim generacijama učenjaka Selefa, bili su jednoglasni oko toga da je, draga braćo, dio ljubavi prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem jeste da podržavamo i volimo i branimo i poštujemo, znači, ashabe poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To je, znači, svakako, znači, bio temelj na kom počiva vjerovanje ehli sunneta vel džemata. Zbog toga, draga braćo, zato što su nam oni prenijeli, znači, vjeru našu. I onaj ko napada na njih, on u stvari, draga braćo, napada na temelje naše vjere. Jer ako u tome uspije da nam poljulja, znači, ugled ashaba, on je onda uspio, draga braćo, da nam je ono što su nam oni prenijeli, da nam u to ubaci sumnju. I da kaže da i to nije ispravno, da i to treba preraditi, treba vidjeti šta to valja, šta ne valja, onda, draga braćo, on time udara na temelje naše vjere. Onda mi nećemo znati šta je prava vjera ako dopustimo da nam se to desi. Otuda su islamski učenjaci smatrali, draga braćo, da je temelj našeg vjerovanja vjerovati u ispravnost ashaba. U ispravnost ashaba. Zbog toga što je Allah uzviše njih odabrao, a nikoga drugog, da oni budu pomagači najčasnijeg Allahovog stvorenja i pečata svih vjerovjesnika poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa voljeti njih, draga braće, to je dokaz ljubavi prema Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Kaže Imam Bejheki, a ukaže skupinu stvari kojima dokazujemo da volimo poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ulazi to da voliš ashabe, jer je Allah uzvišeni njih pohvalio svojoj plemenitoj knjizi kada je rekao Muhammed Rasulullah, Muhammed je Allahov poslanik, وَالَّذِينَ مَاهُمْ أَشِدَّاءُ عَلَى الْكُفَّارِ رُحَمَاءُ بَيْنَهُمْ. A oni koji su uz njega, to su ashabi, oni su
prema nevjernicima žestoki, a prema vjernicima samilosni. Zatim Ebu Džafer At-Tahavi, jedan od prvih učenjaka koji je pisao o akajdu, kazao ovako, draga braćo, o vjerovanju, znači prve generacije muslimana. Pa kaže: "Wa nuhibbu ashabe Rasulillahi sallallahu alejhi ve sellem." I mi volimo sve ashabe Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. "Wala nufarritu fi hubbi ahadin minhum." I ne, kaže, ne pretjerujemo u ljubavi niti jednog od njih. Znači ne pretjerujemo, ne uzdižemo jedne više od drugih, nego sve ih volimo svakako prema onom redoslijedu koji je došao kod ehli sunneta, ali ne izdvajamo samo od njih, jednog od njih ili nekolicinu, pa da samo njih volimo, a druge, znači, drugi se odričemo. Zatim kaže: "Wala natabarra min ahadi minhum." Niti se odričemo niti jednog od njih. Ovim svakako vraćam odmah na početku odgovara kome? Rafidijama i Šijama, koji pretjeruju ljubavi prema određenom sahabima. Izdvaju od njih nekolicinu samo, a od drugih se odriču, čak ih proklinju, njih mrze i preziru i psuju. Pa im odgovara odmah, draga braćo, zbog čega to spominje odmah na početku vjerovanja ashabe? Zato što se to odmah na početku i pojavilo, draga braćo. Pa je obaveza bila se na to upozori. I ovo je temelj vjerovanja, znači, jer imam Džafara Tahavi bio, draga braćo, hanefijskog meseba i je napisao i svoju tahavijsku poslanicu u Akidi, napisao, znači, po onome na čemu je bilo ubeđenje Ebu Hanife i njegovih dvojice učenika, znači Hasana, Muhammed ibn Hasana al-Šejbanija i Ebu Jusufa rahimahumullah. Dalje kaže Ebu Džafer Tahavi, kaže: "Wa nubgidu man yubgiduhum." Čak šta više, mi mrzimo ono ko njih mrzi. I treba da ga mrzimo, draga braćo, kako ćemo ga voljeti ako on mrzi ona najbolja Allahova stvorenja koja se hodala ovom zemljom. "Wa bi gajri hajrin yadhkuruhum." I onaj koji ih spominje po nečem što nije dobro. Jer nije dozvoljeno ashabe spominjati osim po dobrom. Treba i šutiti i čak ako bi, znači, i onome što se među njima dešavalo, znači, treba da se šutimo o tome. Kao što je bio pravac prvih generacija muslimana, da čak i razilaženje ashabima ne spominju ili nekakve nesuglasice među njima koji su bile, pa bi govorili, kaže, ako je Allah sačuvao naše, znači, sablje od toga da ulazimo u to, kaže, onda je preče još da i svoje jezike o tome sačuvamo. "Wala nadhkuruhum illa bi khair." I ne spominju, i kaže, nikada osim po dobru. "Wa hubbuhum dinun wa imanun wa ihsan." Voljeti ashabe, to je prava vjera. I to je iman, vjerovanje. I vjera i pravac. I kaže, to je ihsan, dobročinstvo kojim smo zaduženi. "Wa ahsinu inna Allahi yuhibbul muhsinin." I činite dobročinstvo, Allah doista voli, znači oni koji su dobročinite. "Wa bugdum kufrun." A prezirat ashabe, to je kufr, nevjerovanje. Pogotovo kaže islamski učenjaci, draga braćo, ako to dolazi, ako čovjek prezira ashabe zbog toga, zbog onog što su bili prijatelji Rasula sallallahu alejhi ve sellem, što su bili na držali sa istine, zbog toga što su, znači, ono doprinijeli za islam, što su proširili granice islama, donijeli ga, znači, do onih krajnjih granica do kojih je donesen islam tada. Pa mrziti njih, draga braćo, to je kufr ili nevjerstvo. "Wa nifak," licemjerstvo. "Wa tugyan." I prelaženje svake granice u, znači, u dobro, odnosno prelaze granice svake, znači, u zlo. "Wa nusbitu," zatim kaže imam Ebu Džafra Tahavi, i pretvrđujemo, kaže, hilafet nakon poslanika sallallahu alejhi ve sellem prvo Ebu Bekru es-Sidiku. Kaže: "Tafdila lahu wa takdimen." Zato što zbog odlikovanosti njegove i, kaže, prednosti nad svim drugim ashabima ummeta. I to je, draga braćo, bilo, znači, poznato kod prvih generacija muslimana da su tako, znači, smatrali. Zatim nakon njega, kaže, Omer ibn Khattabu, zatim Osmanu, zatim Ali ibn Abi Talibu. I oni su, kaže, halife pravovjerne, upućene, kaže, i vođe, znači, od Allaha upućene. Zatim smatramo i vjerujemo da desetorca obradovani džennetom, koje, kaže, Rasul sallallahu alejhi ve sellem spomenuo, njima isto tako svjedočimo da su, znači, džennetlije, kako je to njima Rasul sallallahu alejhi ve sellem potvrdio, kaže, a jer to njegov govor je istina. Prvi među njima je Ebu Bekr, zatim Omer, zatim Osman, zatim Alija, zatim Talha, Zubeir, Sad ibn Abi Vekas, Sejid ibn As, Abdurrahman ibn Auf i Ebu Ubejde ibn Džarrah. A on je, kaže, povjerenik ovog ummeta, a neka je Allahu zadovoljstvo nad njima svima. Zatim kaže, spominjući, draga braća, također jedan dio značajan, a to je da onaj ko govori isto tako loše o majkama pravovjerni, također, draga braća, čini isti zulum i istu nepravdu. Istu nepravdu kao onaj ko govori o ashabima loše. A ko, kaže, uljepša svoj govor o ashabima Allahu poslanika, kaže, i prema njegovim suprugama čistim, i, kaže, koje su udaljene od bilo kakve nečistoće ili bilo kakve nedostatka, i, kaže, njegovo je svete porodice, znači njegove supruge ulaze svakako u njegovu porodcu, kaže, koja je daleko i čista od bilo kakve nečistoće ili bilo kakve potvore. Fekad berija minan nifak, ko lijepo govori o poslaniku i suprugama, takav je se sačuvao nifaka i licemjerstva. Wa ulema'u salafi min as-sabiqina min ba'di min at-tabi'ina ahli al-khayri wa athari.
a i svi učenjaci, od onih prvih i onih posle njih koji dolaze od tabina, znači od ashaba je tabina, ehlul hajri, oni koji su dobro činili, wa athari, i oni koji se brinuli i bavili hadithom, proučavali tragove poslanika, wa ehlul fikhi, i oni koji se bavili, kaže, islamskim pravom, wa nadari, i znači istimbatili ili izvodili propise vjere, la jethkuruna illa bi džamil, la jethkuruna illa bi džamil, oni se ne spominju osim po dobro. Ovo je pravac ehlu sunneta, da čak ni ulema, učenjake selefa se ne spominju da će osim po dobro. Da se o njima ne govori ružno. Pa ono što je greška, to se objasni, ali se ne kaže o njima ništa loše. Ne ulazi se u njihove namjere, niti se vrijeđe i ne znamiravaju. Ma men zekerem bi su'im, a koji bude, kaže, spominju po lošem, fe huve ala gajri sabil, takav nije na putu, znači, ehl sunnet, takav nije na putu ehl sunneta i prvi generacija. Ovo je, draga braćo, govor Ebu Džafera Tahavije o njegovoj poznatoj poslanici koja je, eto, alhamdulillah, prevedena na naš poslanski jezik i evo i štampana, znači i podijeljena, znači imamima, znači podijeljena u Bosni i Hercegovini, ovaj njen komentar, znači od Ebu Liza El Hanefija, veliko islamsko učenjaka koji je ovu poslanicu i komentarcu. Na mnogo mjesta u svojoj knjizi Allah uzvišeni pohvalio ashabe, govoreći o njima da su oni as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar, oni prvi koji su drugi pretekli od, kaže, muhađira, znači iz Mekke i Ansarije iz Medine. وَلَّدِينَ تَبَعُهُمْ بِحْسَانِ I svi oni koji njih slijede u dobročinstvu. رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُمْ وَرَضُوا عَنْهُ Allah je sa njima zadovoljan i oni su sa njim zadovoljni. Draga braćo, Allah ovdje njih izdvaja posebno ove prve generacije muslimana. I oni koji slijedu, koji su kasnije za njih došli i uradili i činili hidžu i preselili su u Medinu, kaže za njih da su sa njima da je Allah zadovoljan, a da su oni sa njih zadovoljni sa kao gospodarom. Adda lahum džennatin tadri tahti al-anhar. On je njima pripremio džennetske bašte ispod koje rijeke teku. Khalidina fiha ebeda. Oni će u njima vječno boraviti. Zalika al-fawzul azima. To je najveći uspjeh. Najveći uspjeh koji čovjek može postići da uđe u džennet. Dakle, braćo, ovi ajeti njima Allah uzvišeni svjedoči onim prvim generacijama muslimana, znači muhađirima i ansarima, onim koji nakon njih slijede ih u dobru i dobročinstvu, prvo da je sa njima zadovoljan. Zatim da će nastaniti u džennetu u kojem će vječno ostati. Pa ko je taj, draga braćo, ko se usuđuje za one za koje Allah rekao da je sa njima zadovoljan, da njih uznemirava i vrijeđa. Ili da njih izopćava iz vjere, da ih smatra nevjernicima, izdajnicima, prevarantima, da o njima loše govori ili da ih psuje, vrijeđa i proklinje. Kaže imam Taberi, u komentaru na ovaj kuranski ajet, kaže Allah uzvišeni obavijestio nas je da je zadovoljan sa ovim prvim muslimanima od muhađira i ansarija i onima koji za njima dolaze. Kaže, pa teško li se onom koji bude prezirao i koji bude psovao i koji bude mrzio ili, kaže, bude bilo koga od njih psovao. Kaže, a pogotovo odabrane ashabe. Nakon poslanika sa osallam. One među njima najodabranije i najvrijednije. Kaže, poput Ebu Bekra Sidika, halife velikog ovog poslanika, sallam, kaže, Ebu Kuhafe, jer doista pogana, kaže, i prezrena skupina od Rafidija, oni su neprijatelji prema njemu, kaže, prema najboljem od ashaba, i preziru ga, i psuju ga, utječe mu se Allah od toga. A ovo samo, kaže, ukazuje da su njihovi razumi, kaže, naopaki i da su njihova srca izvrnuta. Umjesto da su napunjena imamom prema onima, znači prema i ljubavlju prema onima koje Allah uzvišeni u svojoj knjizi pohvaljuje i izražava svoje zadovoljstvo prema njima, kaže oni ih preziru. A ovo samo govori znači da su njihova srca prepuna nifaka i licemjerstva i nevjerstva. Ovo kaže za njih imam Taberi, znači u komentaru ovog kuranskog ajeta. Kaže Ibn Kathir dalje, u suri Hašr spominje se da je Allah uzvišeni spominjući znači ove prve muslimane, pa kaže oni koji dolaze za njima. Znači, draga braćo, generacija iza ashaba, oni koji dolaze, koji su kasnije prihvatili islam ili koji se njima pridružili, pa nisu, ne ubraje se skupinu muhađara i ansarija, kaže, oni govore, Rabbena kfir lana wa li ihvanina alladina sabaquna bil iman. O Allah, oprosti nama, a i našoj braći muslimanima koji su nas pretekli u imanu. Znači, koji su prije nas postali muslimani, primili islam. Wa la taj'al fi kulubina ghillan lil ladina amanu. I ne dozvoli da u našim prsima ima imalo zlobe prema onima koji vjeruju. Rabbena waghfir lana, gospod naš oprosti nam, innaka anta rahufur rahim. Doista si ti onaj koji je mnogo blag i koji znači prašta, koji je milostiv. Pa kaže imam Zehebi u ovom ajetu kuranskom, u komentaru kuranskog ajeta. Kaže Allah uzvišeni u ovom kuranskom ajetu pohvaljuje one koji dolaze znači nakon ashaba.
I kaže kakav je njihov stav prema prvim generacijama, kako za Allaha uzvišenog mole za njih da im oprosti njihove grijehe. Kako priznaje njima prvenstvo jer su ih pretekli iman, a zatim mole uzvišenog stvoritelja da u njihovim prsima ne dozvoli da imalo ima zlobe kao onima koji vjeruju. Kaže, ako budemo ovako postupali kao ovi, koje Allah uzviše spominju, znači koji dolaze posle ashaba, i mi ćemo imati nagradu kao oni. Ako budemo voljeli ashabe, znači prve generacije, i budemo svakako, znači Allah uzviše molili za njih, da im oprosti eventualno njihove pogreške i da ne dozvoli našim prsima bude imalo zlobe prema njima, i mi ćemo sa njima sudjelovati u nagradi. Spominje se da je Vehebi također rekao, kaže, vrijednosti ashaba i njihove odlike su tolike ogromne, velike da se ne mogu sve ni pobrojati. A ehli sunneti vol džemat, znači ova skupina muslimana, ona je saglasna oko toga da su najbolji od ashaba ova desetorca odabrani džennetom, opravdani džennetom, a među njima najodabrani Ebu Bekr, zatim Osman, zatim Omer, zatim Osman, zatim Alija. Da je Allah uzvišeni bude sadovan sa njima svima, kaže, a u to ne sumnja, ili osim, kaže, novotar, ili, kaže, munafik, pokvarenjak. Kaže, imam zahebi, oko toga su ehli sunneti, znači, saglasan, da u to ne sumnja ovo, ovakav poredak, osim, kaže, onaj koji je munafik i koji je novatar. Jel. Dalje, draga braćo, kaže Ibn Kajim al-Džozije, za Kur'anski ajet u kom Allah uzvišeni opet spominje nešto od, blago, od vrijednosti ashaba. Kaže, riječ Allah uzvišeno, ja i ledina amenu, taqullaha wa kunu ma sadikin. O, vi koji vjerujete, bojite se Allaha i budite sa iskrenima, kaže Ibn Kajim. Ovaj Kur'anski ajet Allah uzvišeni, kako to kažu mnogi, kaže, učenjaci Selefa, govori nam, kaže, o ashabima. Jer kaj, ko je bio od njih, ko je bio preči da se da bude sidikin, da bude, znači, onaj koji je iskren, kaže, osim ashaba poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Oni su, znači, sidikini. I oni svaki od njih je, kaže, sadik, onaj koji je istinu govorio, onaj koji je istinu govorio i njihovo se, kaže, pravednost ne sumnja. I sve druge generacije za njih, znači, podliježu to da se gleda u njihovo ponašanje, da se od njihovog govora uzima ili odbija. Međutim, kaže, svaki ashab je, znači, pravedan i njegove se predaje primaju. Čak, draga braćo, islamski učenjaci muhaddisi jedno su pravilo uveli, draga braćo, da to je da se, znači, kad se spominje da ashab prenosi hadis, makar ne spominje to njegovo ime, hadis je ispravan. Samo je bitno se spominje da je to ashab rekao. Jer svi su ashabi, znači, na vrhuncu iskrenosti. Nema, znači, ako ashab prenosi hadis, diže ga do poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kaže da je čuo od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa makar, znači, ne bilo njegovo spomenuto ime, znači, tako, znači, on je kod islamskih učenjaka pravedan i on se ne mora se istraživati apsolutno, znači, o njemu, njegovoj biografiji, ko je bio, šta je bio. Samo ako je to ashab. Dok svi drugi ljudi mora se istraživati njegova biografija da se vidi i podliže, znači, ovoj povredljivosti, nepovredljivosti, znači, ako prenosi kakvu predaju od Rasula sallallahu alejhi ve sellem. Imam Berbehari kaže, znači, o vjerovanju ehlu sunneta po pitanju ashaba, kaže, temelj na kom je sagrađen, znači, vjerovanje ehlu sunneta ili džemata, to je ljubav prema ashabima poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Neka Allah se uzviše i smiluje njima svima. Jer su oni doista ehlu sunneta ili džemata. U stvari, ti ashabi su ehlu sunneta ili džemata, prije drugih onih koji se pripisuju tome. Oni su u stvari ta prva skupina koja je bila na sunnetu, pravcu, putu onoga što ostaje u Rasul sallallahu alejhi ve sellem i bili su zajedno okupljeni oko istine. Pa onaj ko ne uzima od njih, ta je, kaže, zalutao i ta je novotar. A svaka novotarija je zabluda i svaka zabluda i oni koji slijede bit će u vatri džehennemskoj. Allah uzvišeni ashabe, Allahu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem opisuje najljepšim, draga braće, opisima. Jel? Najljepšim opisima. Za njih kaže na mnogim mjestima u svojoj plemenitoj knjizi da je sa njima zadovoljan. Radi Allahu anhum wa radu an. On je sa njima zadovoljan, on je sa njima zadovoljan. A u mnogim predajama Rasula sallallahu alejhi ve sellem došlo je, draga braće, upozorenje kao da je Rasul sallallahu alejhi ve sellem obaviješten bio uzvišenog stvoritelja, znači da će doći generacije koje će vrijeđati njegove ashabe. Pa je još prije upozorio na to i rekao, kako prenosi Ebu Hureyre kod imama Buharije, lata subu ashabi, nemojte psovati i vrijeđati moje ashabe. Fa velledi nefsi bijedi, tako mi onoga u čiji ruci moja duša, olavo ene ahadokum enfaka mithle uhudin zeheba. Kad bi neko, kaže, od vas podijelio zlata koliko je težak i velik uhud. Ogromno, draga veće brdo. Visoko više od 1000 metara, a otprilike 10 km, znači njegova je dužina. Ma edrake mudde ehadihim vala nisvehu. Kaže, kad bi neko podijelio zlata koliko je uhud, ne bi mogao sustići kad bi ono što je Asa podijelio jedan mud, znači pregršt, ili, kaže, pola od toga.
Zbog toga treba reći što su njihove, znači, djela vrijednija. Kaže imam Vehebi, misli se ovdje zbog toga što su oni pretekli druge, znači u podršci Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, borbi uz njega, u, kaže, širenju vjere, u borbi protiv neprijatelja Allahove vjere, a sve su to činili, znači, družeći se od Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, znači, uz najbolje stvorenje, uz najbolje stvorenje. Zato su, draga braćo, nakon vjerovjesnika, kako to su smatra, znači, učenjaci Ehle Sunneta, najvrijednija stvorenja nakon vjerovjesnika, to su ashabi poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Znači, nema bolji ljudi od njih, to je najbolja generacija koja hodala ovom zemljom. Ovo je, znači, stav Ehle Sunneta, da su najbolja to stvorenja Allah uzvišio nakon vjerovjesnika, jer su, kaže, njihova srca bila najčišća srca i, kaže, najbogobojaznija srca. I oni su, draga braćo, bili najbolji ljudi ovoga ummeta. Kaže, sa najboljim znanjem, sa najdubljim razumijevanjem, sa najboljim ahlakom, sa najbogobojaznim srcima. I najviše se bojali svoga stvoritelja i zbog toga su, draga braćo, najbolji od svih generacija koji su poslije njih i doći i prije. Tome svjedoči i govor sami ashaba od Abdullah ibn Mas'uda, spominje da je rekao ovakve riječi. Kaže, doista Allah uzvišeni pogledao, kaže, u srca svojih robova. Pa je našao, kaže, srce Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem najboljim srcem među njegovim robama. Pa ga je njega izabrao, kaže, za sebe, pa ga je poslao kao poslanika. Zatim je, kaže, Allah uzvišeni pogledao u srca drugih njegovih robova, pa je našao nakon poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, kaže, da su najbolja srca njegovih ashaba. Najbolja srca njegovih ashaba. Pa je njih učinio da budu, kaže, njegovi veziri, njegovi ministri i da se bore oni za njegovu vjeru. Ovako kaže Abdullah ibn Mas'ud. Znači, govoreći, draga braćo, kako su ashabi u stvari najbolji ljudi koji su vodali ovom zemljom. Kaže Ibn Omer, spominje se da je rekao, ashabi Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem bili su, kaže, najbolji ljudi sa najboljim srcima, sa, kaže, najdubljim znanjem, najvećim znanjem, sa najmanje zahtjeva, ljudi koje Allah uzviše izabrao da budu drugovi, kaže, njegovog poslanika i da prenesu vjeru, da prenesu vjeru. Ovako su ashabi, znači, govorili. Dalje kaže se, draga braćo, šejh Sadi u tefsiru kuranske ajeta koji govori, znači, iz sure Fath, gdje se spominje, znači, Fath Hudaybije, kaže da Allah uzviše rekao, la yastavi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal, nisu jednaki među vama oni koji su udjeljivali svoju imovinu prije oslobođenja Fatha i, kaže, koji se borili. Ovdje se misli, kaže, pod Fathom misli se koji su izašli sa poslanikom, znači, onaj sulh Hudaybije, kada je, znači, dogovor bio na Hudaybiji. Ulaike adamu darađatan min alladine anfaqu min ba'd. Ovi prvi su, kaže, većeg stepene darađe od onih koji su nakon njih udjeljivali na Allahom putu i koji se borili. Wa kulna va'ad Allahu husna. A svima Allah, kaže, pripremio dobro. Ja. Kaže šej Sadi. To je ona prva, kaže, generacija muslimana, oni koji su bili s poslanikom sve kad su krenuli, znači, da obave umru. Pa su bili zaustavljeni na domak Mekke u Hudejbijskoj dolini. Pa Allah uzviše tada dao poslaniku pobjedu. Još prije nego što će ući u Meku pobjedu, jer mu je tada Allah uzvišeno objavio sure, ajete iz sure Fath, u kojem kaže inna fatahna leke fatha mubina. U povratku s te Hudejbije, mi ćemo doista Muhammede dati, znači, jasnu pobjedu. Pa kažu, ova Hudejbija, taj mir na Hudejbiji, drago reći, dao je ashabima, znači, od pravu pobjedu, koju možda odmah ni oni sami nisu bili svjesni. Jer Allah uzviše nakon toga dao, kaže, futuhate velike muslimanima. Prije toga, kaže, islam je bio zatvoren, učahuren, jer ni sami ashabi nisu mogli izaći iz Medine. A kada je stvoreno ili urađeno primirje sa mušicima mekanskim, mada se činilo da ono na štetu muslimana, nakon toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem iskoristio je to vrijeme da proširi svoju davu, poziv na čitavo arabijsko prostor. Čak izvan njega. Slao je čak svoje glasnike, pozivače, čak do Mukaukisa, treba vraćao u Aleksandriju, danas u Egipat. I do vladara Kisre, znači do Perzije tamo. Do vladara Jemena i okolnih zemalja. Pa je tada, znači, islam se proširio. Dava se, znači, iz jednog makla, mjesta makla. Zatim se islam uzvisio. Pa je muslimani su, zato je to bila njihova, znači, najveća pobjeda, do tada najveća pobjeda, znači, u ovom smislu, davetskom smislu, koja do tada nije bila, znači, nije do tada bila moguća. Pa kaže sada ovdje šejh Sadi u ovom tefsiru u Kur'anskog ajta. Allah uzvišen je ovdje, znači, te prve muslimane, znači, spominje po dobru i govori za njih da je, znači, njima pripremio dobro i da su oni, znači, svakako oni koji su pretekli druge, znači, u dobrim dijelima, jer se, znači, borili prije drugih. Kaže šejhul islam ibn Tajmije, najbolji od ovih prvih muslimana, kaže, su prvo, prije svega, četvorca pravovjernih halifa. Ja. Među njima najbolje, kako Ehlu Sunnetu smatra, Ebu Bekr, zatim Omer, zatim
Ovo je bilo, kaže, poznato, znači, kod prvih generacija muslimana. I oni sami su oko toga svi slagali. Jel? Oko toga se slagali, znači, oko toga nije bilo, draga braćo, znači, nije bilo razilaženja. Kaže se, draga braćo, zatim, za, znači, prvih generacija muslimana, za njih da su oni sigurno za ovaj umet, dok su bili, znači, prisutni, dok su bili živi. U jednoj predaji, kaže, spominje se da je od Ebu Bureide, kaže, stavili smo, kaže, akšam namaz poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Pa smo ostali, kaže, u džamiji i razgovarali čekajući da izađe Resul sallallahu alejhi ve sellem na jaciju namaz da bi sa njim klanjali. Pa je, kaže, izašao među nas Resul sallallahu alejhi ve sellem, a mi smo sjedili. Pa nas je pitao, kaže, upitao šta radite, kaže, čekamo da klanjamo s tobom jacijski namaz. Kaže, vi ste dobro uradili, ahsantum. Zatim mi, kaže, Resul sallallahu alejhi ve sellem podigao svoju glavu ka nebesima, a kaže, često bi dizao svoju glavu prema nebesima, a nebo je, znači, bilo zvjezdano, na njemu su bile zvijezde. Pa je rekao, enu džumu, Eminatul Sama. Kaže, zvijezde čuvaju nebesa. Čuvaju, djeco, halal te braće, znači čuvaju od koga? Od šeitana koji kradu vijesti. Jel? Znamo da oni, znači, ruđumen su li šajatin, zvijezde, znači, gađaju šeitane i džine koji kradu vijest sa nebesa. A kaže, zatim, Rasul sam, kada odu ove zvijezde, kaže, ostaće nebo nezaštićeno i njemu će slijediti ono što mu je zapriječeno. A tu je, draga braćo, pred sudnji dan, kako se spominje u kuranskim ajetima, ide nuđum kedara kad zvijezde popadaju. Znači, desit će se ono, kad odu zvijezde, znači, nakon toga nastupa sudnji dan. Zatim kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, a ja sam eminatul ashabi, a ja sam, kaže, štit svojim ashabima. Pa kada ja odem, ostaće moji ashabi i kaže ono što je njima obećano, odnosno što će njima slijediti. Kažu islamski učenjaci, ono što će doći od fitne, od ratova, od međusobnih, znači, odmetništa, među, znači, u prvim generacijama muslimana, od ono što se dešavalo, iskušenja koja su među njima došla, razilaženje i tako dalje. Znači, kad ode Resul sam sve među od njih. A onda kaže Resul sam, a kaže, kada odu moji ashabi, ostaće moj umet sa onim što njega čeka, znači što mu slijedi nakon toga. A to su, draga braćo, ono, dolazak, znači, rašinjuš novotarija. Pa pogledajte, prve novotarije koje se proširile, bilo su akajdu, te velike novotarije. Fitna sa havariđima, znači haridžima, oni koji su, znači, odmetli se prvi, a zatim nakon toga, draga braćo, znači i sa šijama, koji su opet, znači, činili opet veliku nepravdu prema ashabima. Pa je, znači, draga braćo, ovdje Rasul sam spomenuo da su ashabi oni koji čuvaju, dok su živi, znači, oni čuvaju, znači, sigurno za ovu našu vjeru, a nakon njihovog odlaska svakako, znači, da ljudi ostaju bez zaštite. Prve generacije muslimana i ashabi bili su, draga braćo, ljudi koji su najviše za sebe bojali, nisu bili umišljeni od nifaka. Spominje se od Ibn Ebi Mulejke da rekao, kaže, susreo sam više od 30 ashaba Rasula sallallahu alejhi ve sellem, koji svaki od njih za sebe se bojao nifaka. Znači, nisu bili ljudi umišljeni, niti oni koji imaju o sebi veliko mišljenje. Svaki se od njih bojao da, ne daj Bože, da je on, znači, munafik. Najbolji, draga braćo, prema učenju Ehlu Sunneta od ovih ashaba je Ebu Bekr. Pa ćemo spomenuti ovdje kratko nešto o njemu. Kaže, draga braćo, sam Resul sam rekao, naredio nam je, kaže, slijedite dvojicu nakon mene moje ashabe, slijedite nakon mene moje ashabe. Pa je rekao, kaže, Ebu Bekra i vehtedu bihedi Umer. Slijedite prvo Ebu Bekra, a kaže, slijedite uput Omerovu, kaže, vate meseku bi ahdi ibn Mesud. I kaže, držite se savjeta Abdullah ibn Mesuda. Znači, ovo kod imama Buhari za vidržne predaja, gdje Resul sam za svoga života, znači, preporučuje da se držimo sunneta ili slijedimo, znači, Ebu Bekra, zatim Omera i zatim savjeta, znači, nakon njega Abdullah ibn Mesuda. Također, spominje se Ali ibn Ebi Talib da je govorio, najbolji od ovog umeta, nakon njegovog vjerovijesnika, kaže, jeste Ebu Bekr. Zatim Umer, a nakon toga, kaže, ako hoćete, ja ću vam reći trećeg. Znači, Alija bi sam govorio ovako. Zatim govorio je, kaže, Alija ibn Ebi Talib, nemojte nikad govoriti da sam ja, da sam, kaže, ja bolji od Ebu Bekra ili Omera. Kaže, ko bude to rekao, ja ću ga, kaže, bičevati. Kaže, i to ću ga žestoko bičevati, znači, pa ću upamtiti. A doista će, kaže, biti na kraju vremena ljudi koji će, kaže, koji će, znači, napadati na dvojicu šeha, na Ebu Bekra, znači, Omera, a to su, kaže, najgori Allahovi robovi. Kaže, najgori Allahovi robovi. Tako je govorio, znači, Alija za njih. Jedne prilike, kaže, spominje se da je došao jedan čovjek i prosio, znači, kod poslanika sam tražio nešto da mu se dadne. Pa mu je dao Resul sam sam, a nakon toga dadne mu i Omer i dadne mu Ebu Bekr. Kaže, a dadne mu i Osmanu mu dadu, znači, sadaku neku. Pa je ovaj čovjek rekao, Allahu poslanik, da moli sada Allaha da dadne bereket ovo što ste mi dali. Pa kaže mu Resul sam, kaže, okej, fe la yubareku leke velem yu'tike illa nabi. Pa kako da ti Allah ne dadne bereket kad ti, kaže, nije dao imovinu osim vjerovjesnik, kaže, i sidik i šehid.
I šehid, znači ili šehidan. I kaže dvojica šehida. Znači hoće da kaže, Allah će tebi bereket jer ti je dao sadaku i, sad, i vjerovjesnik i još uz njega kaže Sidik, znači Ebu Bekr i dvojica šehida, Osman i Omer. Jel? Pa znači Ebu Bekr smatra se najboljim stvorenjem, draga braća, nakon znači poslanika sloslena, nakon vjerovjesnika. Među svima sahabima on je najbolji, znači ovo je bilo znači kod svakako islamskih učenjaka, učenjaka znači saglasno kod toga. Kako to spominju, znači imam Ibn Jabir Tarba i Ibn Kathir i drugi, znači Kurtubi, da je ovo saglasnost iđma, znači učenjaka, ulmeta oko toga ima. Nakon njega, draga braćo, dolazi, znači, nakon Ebu Bekra, koji je bio najučeniji ashab, dolazi, znači, Omer. Za Omera, draga braćo, islamski učenjaci opet kažu da je, kaže, Omer primio islam kada je imao samo 26 godina, jel? 26 godina imao. Sam poslanik sallallahu alejhi ve sellem molio Allah uzvišenog da znači Omer prihvati islam. Kada je govorio o Allahu, kaže pomozi islam sa jednim od dvojici tabi dražih ljudi. Pa je spomenuo po imenu Omer ibn Khattab ili kaže Ebu Džehl ibn Hišam. Pa je Allah odabrao znači Omera ibn Khattaba. Za njega se kaže, draga braćo, da je prvi kaže čovjek koji je javno promovisao islam. Prvi javno govorio o islamu, Omer ibn Khattab. Spominje se od kaže Osada ibn Suhejba. Kaže Omer ibn Khattab je javno promovisao islam, kaže, i njemu pozivao javno, kaže, i mi smo u njegovom vaktu sjedili pored Kaabe, kaže, u halkama, i kaže, obilazili bi tavaf oko Kaabe, kaže, ako bi nas ko vrijeđao i, kaže, uznemiravao, mi bi to njemu vratili, kaže, vratili mi, zato što Omer tu ima, znači, pa su smjeli, znači, smjeli su se osvetiti onom koji uznemirava. Primio islam, kaže, kako spominje se od Ibn Sada, kada je imao samo 26 godina, jel? Mnogi su njega učenjaci rekli da je znači svakako potpomogao islam tom svojom snagom i uradio ono što prije njega drugi nisu mogli. Jel? Kakav je njihov odnos bio prema Ali ibn Abi Talibu i njegove porodci, prema poslaniku sa svem porodci? Spominje se od Ebu Bekra da je govorio tako mi onoga u čije duši je, u čije ruci je moja duša. Rodbina poslanika sa Losanem meni je draža od toga da, kaže, održavam rodbinu svoju. Znači, volio je više, draga braća, rodbinu poslanikovu, sa Losanem, njegovu familiju, porodcu. Znači, a kaže se da je Omer ibn Khattab jedne prilike susreo, kaže, Ibn Abbasa. Pa je rekao, kaže, tako mi Allaha više se obradovao, kaže, tvom primanju Islama. Oca je Abdullah ibn Abbasa, njegovog oca, znači, kaže, više se kaže, na dan kad si ti prihvatio Islam, obradovao tvom, kaže, primanju Islama, nego, kaže, primanju mog oca, Khattaba, kad je primio Islam. Kaže, jer tvoj islam bio je draži, kaže poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kaže, od islama moga oca. Pogledaj, draga braćo, njihove ljubavi, znači, prema poslanikovoj familiji, jer su želeli da bude poslanik sallallahu alejhi ve sellem zadovoljan i sretan. A današnje šije, draga braćo, napadaju, govore, iskrivljuju, lažu da su prvi generacije muslimana, među njima Ebu Bekr i Omer, loše postupali prema Ehlu Bejtu. Što svakako, draga braćo, daleko i daleko od istine. Nadalje, draga braćo, prvi generacije muslimana nalazimo da oni u svojim prsima međusobno nisu imali nikakve, znači, mržnje niti sukoba. Ako bi se među njima desili neki, draga braćo, nesporazumi, oni apsolutno nikada, draga braćo, nisu jedni druge prezirali i mrzili. Spominje se da je, kaže, kad se desila bitka, znači, između Ali i Ebu Taliba, Ibn Ebi Taliba, znači, i Muavije, Ibn Ebi Sufjana, čuje Alija kako neki od njegovih vojnika psuju, znači, ovu vojsku koja je došla iz Šama, današnje Sirije, psuju, vrijeđaju, pa je rekao mi, nemojte psovati, kaže, stanovnike Šama. Nemojte psovati stanovnike Šama, znači, jer kod njih je, znači, kako je Osman najavio, znači, kod njih će, znači, svakako biti pribježište ili na, pred kiametski dan, tamo će se vjerovat sačuvati, jel? Pa nije dozvoljavao, draga braća, znači, da se psuju. A kada je, kaže, nakon završene bitke, kada je, kaže, Ali ibn Abi Talib naišao, kaže, na mrtvo tijelo Talhe ibn Ubejdillaha, kaže, sa njegovog lica sjeo i pored njega brisao je prašinu i zatim rekao, kaže, Allah se smilovao, kaže, o Ebu Muhammede, teško mi je kao što te vidim u ovom stanju, kaže, zatim rekao, Allahu svoju, kaže, jad i bijes ili svoju žalost, znači, i izrečen. I volio bi, kaže, da sam umro prije ovoga na toliko i toliko godina. Da te vidim, znači, mrtvog, znači, u ovom sukobu međusobnom koji se među desilo. Kaže sad, Ibn Kathir kaže, spominje se od mnogih, od prvih generacija da su govorili da je Alija prenio, Lainni arju la yakuna ana wa Talha wa Zubair wa Uthman. Kaže, ja doista nadam se da ja i Talha i Zubair i Osman, sa kojima kaže, spominje da Ali je imao neke, znači, nerazumijevanja ili sukobe, da budemo od onih kojima će biti, ka Allah reći na sudnjem danu, wa zana ma fi sudurihim min gillin ikhwana ala surin mutaqabilin. I mi ćemo, kaže, ono što je u njihovim prsima,
od nerazumijevanja ili kakve netrpeljivosti, kaže, odstraniti i oni će biti, kaže, prijatelji koji će sjeti na, znači, divanima jednim drugima okrenuti. Jel? Od Sejd ibn Musejba spominje se, kaže, jedne prilike bio je u prilici, jel, usjedio u jednom društvu pa je došao nekakav čovjek koji je stao psovati Talhu ibn Ubejdillaha i Zubejra ibn Avana, a vama, iz, znači, Osmane radijallahu anhu. Znači, vjerojatno je bio iz skupine Aline vojske. Ali je to zabranio. Pa je ovaj čovjek stao njih sve napadati i Ali još. Znači, vjerovatno je bio ti prvi šija. Kaže, pa je Sejd ibn Usejv stao mu zabranjivati, govoriti mu, nemoj to čovječe. Nemoj, kaže, u moju braću napadati. Znači, nemoj njih vrijeđati. Kaže, pa je ovaj čovjek, znači, nastavio psovati, znači, obraća se na to. Pa je, kaže, ustao Sejd ibn Usejv, klanio dva rekata, zatim rekao u svojoj dovi, kaže, o Allahu, ako se doista i ti srdiš zbog ovoga što ovaj čovjek govori, kaže, daj nam, pokaži nam u njemu, kaže, znak da ga učiniš ljudima ibretom, da bude, kaže, ljudima ibret i pouka zbog toga što čini. Kaže, u tom je, znači, dok je ovaj čovjek neprestano i dalje slao, kaže, između skupine ljudi koja ga posmatra, prošla deva, kamila, deva, ogromna deva, kaže, koja je ga zgrabila. Zgrabila ga za vrat, kaže, i stala ga vući dok ga nije odvela do stijena. Zatim ga, kaže, sjela na njega i stala ga, znači, dok mu nije, znači, vrat slomila. Dok mu nije vrat slomila. Kaže, pa nakon toga, znači, Sejd ibn Usejv rekao, kaže, doista, kaže, vidio sam kako mi ljudi dolaze u skupinu, dolaze i govore, kaže, čestitate Ebu Sejde. A kaže, doista, tvoja se dova primila, znači, nad ovim čovjekom koji je, znači, psovao ashabe. Jedan od, znači, ljudi zvao se Ibn Džurmuz, donio je, znači, Ali, kaže, glavu Zubejra ibn Avana. I tražio izum, znači, misle da će ga Ali, znači, nagraditi. Pred šatrom stojao, kaže, pustite me da mu donesem glavu da me nagradi. Pa je rekao mu Alija, kaže, nemojte ga puštati i kaže, recite mu, kaže, u abeširuhu bin nar, i recite mu da će sigurno zaraditi ženemsku vatru. Zbog toga što je uradio, znači, ovako su, draga braćo, prve generacije muslimana, znači, jedna prema drugoj postupala. Nadalje, draga braćo, ove prve generacije muslimana bili su oni koji najbolje slijede poslanika sa osvam. Oni su najbolji nama uzori u tome. Nemoguće da neko posle njih dođe, a da, znači, je bolji u tome nego oni. Jel? Nisu ni časili, a da ne sprovedu ono poslanik što sallallahu alejhi ve sellem traži. Od danas sam imao, kad spominje se, kaže, jedne prilike, jer sam vidio je na ruci jednog čovjeka, kaže, zlatni prsten. Jer je, kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem prvo bio sebi uzeo zlatni prsten. Pa su i neki ljudi uzeli taj zlatni prsten. Kaže, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bacio taj zlatni prsten od čovjeka sa njegove ruke, kaže, pa čovjek kaže, spominje se da je, znači, nakon toga nekom rekao, idi uzmi ga, kaže, pa se sa njim koristi, daj ga kome, kaže, neću uzeti ga, jer Allahu poslanik sam ga bacio. Jedne prilike pred poslanika sam došla su, kaže, jedna žena sa dvije svoje čerkice, a u ruci jedne od njenih čerke bila je, kaže, zlatna ogrlica. Pa je upitao, Rasul Salim, kaže, da li daješ na ovo zekat? Pa je rekla, kaže, ne dajem. Kaže, a da li bi volila da ti, kaže, umjesto te ogrlice na ruci tvojih čerke na sudnjem danu, kaže, bude ogrlica od vatre. Pa je žena rekla, znači, ne bi to voljela, pa je uzela to i, kaže, bacila. Znači, bacila i rekla, evo ovo je sad, kaže, sadaka Allahu i njegovom poslaniku. Znači, apsolutno, čim bi čuli kakvu naredbu Allahu, znači, oni bi postupali. Spomnio se od Ajše da je više puta, znači, pohvaljivala žene Ansarike, znači, vezano i muhađirke, kad su objavljene, znači, ajeti kojima se propisuje hidžab. Znači, kako su one odjednom to prihvatile, znači, nisu nakon toga više nikada za to pitale. Od danas Ibn Malika spominje se u slučaju alkohola, da je Ebu Talha, znači, njegov očuh, kaže, posjedovao je neku imovinu koja je bila vezana za jetime, a koja je bila u alkoholu. Pa je, kaže, kad je objavljena ajeti kojima se propisuje zabrana alkohola, rekao je, ehrkuha, prospite to. Pa je nekom rekao, a zašto to nisi ostavio da to bude, kaže, sirća makar, pa možeš opet skoristiti, kaže, ne. Jer, kaže, Allah uzvišeni, onaj koji je zabranio, znači, taj alkohol zabranio da se on prodaje i da se od njega bilo šta uzima. Pa je ovo, draga braćo, položaj, znači, ashaba kod prvih generacija muslimana. Na kraju ćemo samo spomenuti, draga braćo, kratko ovdje, položaj ehlu bejta kod prvih generacija muslimana. Kako su oni prema njima odnosili? Spominje se da je, kažu, poslanik se rekao, kulu nesed, svaka rodinska veza, kaže, pretnit će se do sudnjega dana, kaže, osim, kaže, moje rodbinske veze, odnosi moje familije. Pa je u ovom kontekstu, kaže, Ebu Bekr radijallahu anhu, znači, jedne prilike, kad se vraćao, kaže, iz džamije, dok je bio halifa, znači, nakon preseljenja Rasulullah s.a.v. na Ahiret, kaže, izašao je iz džamije, pa je ugledao Hasana, poslanika s.a.v. u Luka. Kako se igra među djecom? Kaže, pa ga je stavio na svoj vrat, znači, za svoj vrat, a zatim stao u stihovima govoriti. Kaže, dao bi za tebe i svoga oca i sina.
i svoga oca i sina, kaže ti sličiš Resulu sallallahu alejhi ve sellem, a ne sličiš svome ocu. Pa se Alija to čuo pa se smio. Znači sličiš poslaniku sallallahu alejhi ve sellem svome djedu, hoće da kaže više vučeš na majčinu stranu, na djedovu stranu nego na oca. Znači pa se Alija tome smio. Pa kaže Hafiz ibn Hadžar, svakako u ovome znači ukazuje se na odlikovanost Ebu Bekra i kako je znači poštovao porodicu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kako je znači njih svakako smatrao vrijednim. Zatim sami oni kažu kako su bili znači prve generacije muslimana, znači draga braćo, ashabi, poslanikovi bi bili 100 zetovi. Ebu Bekr, znači Ebu Bekr svoju ili poslanik je bio njegov znači zet, svoja njegova kćer je bila za njim udata. A opet i Omerova kćer, znači bili su povezani i tom znači tazbinskom vezom. A sam poslanik se udao je znači svoje dvije kćeri, znači Rukaju i Umu Kultum udao je draga braćo za znači za Osmana radijallahu anhu. Kad su preselili obje, znači, rekao je da imam i treću kćer, za njega bi udao. Ali je bio opet njegov, znači, zet, oženjen njegovom kćerkom Fatimom. Pa su prvi ovi, prvi generacija muslimana, čak, braćo, nastojali da se posle i poslanikom sve smrti, da se, znači, orode sa poslanikom porodicom. Pa se spominje da je, znači, u tom kontekstu Omer ibn Khattab, znači, oženio Alinu kćer. Pa je, znači, također, jedan od Alini unuka ili sinova oženio se Ebu Bekrovom kćerkom. Pa su znači ponosili se time da budu znači vezani i rodbinskom vezom. Pa sami su nadijevali imena, znači imena. Alija sam imao je sina koji se zvao Omer. I njegovi također, znači sinovi znači imali su takav je slučaj kod njih bilo, da su davali takva znači imena. Jedni su druge poštovali, među njima svakako nije bilo onoga što danas govore i što lažu i izmišljaju znači na njih da su bili nepretestuju znači sa znači prvim generacijama muslimana ili sa selefom, da su ashabi bili sa poslanikom porodicom posvađani. Velika je bila ta veza znači između ashaba, pa se spominje da je u tom kontekstu kaže Zainab poslanikova kćer. Znači bila je udata nakon svoje znači nakon što je njen muž znači preselio, bila je udata znači za Osmana. Zatim kaže Alija je bio oženjen poslanikom sa svojom ćerkom Fatimom. Kaže Omer ibn Khattab Alinu kćer, Umu Kulsum, kad se zvala, znači oženio je. Zatim kaže, oženio je, kaže, Alija, pogledajte, po Ebu Bekrovu udovicu, koja se zvala, znači, Esma bintu Umejs. Alija, nakon što je preselio Ebu Bekr, Alija se oženio njegovom suprugom, znači, nakon ideta. Također kaže, Alija se oženio isto tako Umamom bint As ibn Rabija, znači koja je također bila znači iz porodice Ebu Bekra. Njegov sin Muhammed ibn Ali ibn Husein oženio se kaže kćerkom sina Ebu Bekrovog Muhammeda, koja se zvala znači Ummu Ferle. Znači pogledajte kako su bili izmiješani, znači apsolutno među njima nije bilo nikakve znači neprijateljstva, jel? A to su bile znači svakako među njima te velike veze, jel? Pa kaže Husein je imao sin, Alin sin Husein radijallahu anhu imao je sina koji je zvao Ebu Bekr. Alija ibn Husein imao od jednog svojih sina, zvao se Omer. Kaže, Musa ibn Džafer, koga ga zovu Al-Kazim, znači šije, jedan ga zovu tako, znači jedan od znači, potomaka poslanika, njegov sin, kaže, zvao se Omer, i kćerka mu bila Aisha, apsolutno nikako ne prijateljstva među njima nije bilo. Alija ibn Ebi Talib imao među djecom svojim, kaže, Ebu Bekra, Omera i Osmana. Znači, apsolutno među njima nikako nije bilo neprijateljstva. Na kraju, draga braćo, Allah uzvišenog molim, znači, da budemo od onih čija srca čista naspram ashaba, koji govore, Rabbena kfirlena veli hvanine ladine sebe kuna bil iman. O Allahu, uprosti nama i našoj braći koja se nas pretekla imanu, ula teđal fi kulubina bil li ladina amenu. I nemoj našim prsima ostaviti nimalo zlobe prema onima koji vjeru. Wa sallahu nabina Muhammedu alihi, wa sahbihi, wa sallam, et aslim kazira. Allah uzagradio.